E sačuj ja da ubijem zombi pigmena. Smaram on mogo. What the shit da passo in mete. Ja sam još jedan dobar osoba. Još jedan dobar tu nam nam no. Ve ve passo. Strašno, okej, ovo se traži. What the shit da se da bude pede. Ja sam još jedan dobar osoba. Ja ve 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 passo. Vata še vidi, še me da me. Ja se me še vidi. Vata še me da me, še me da me. Još će biti jebate mam ter pas.